Patrijarh Irinej čestitao je danas Božić svim vernicima i pozvao ih da ne zaborave svoju pravoslavnu veru, svoj jezik, bogomolje i grobove svojih predaka i svoje svetosavske korene. On je kazao da je Božić dan radosti i za narod Svetog Save rasut voljno i nevoljno po svim meridijanima od Evrope do Amerike i Australije. Patrijarh je građanima na Kosovu i Metohiji poručio da je Božić dan kojim počinje i Vaskrs, a da Vaskrsenje ne biva bez stradanja i da na 100. godišnicu oslobođenja Kosova i Metohije treba položiti nadu Gospoda. Patrijarh je istakao da se ovogodišnji Božić slavi pred početak svečanog obeležavanja 1700. godišnjice Milanskog edikta, kojim je sveti car Konstantin hrišćanima dao slobodu i pravo da Hrista slobodno proslavljaju. Zapamtite i naučite decu svoju, da bi oni naučili i decu svoju, da je izgnani jevrejski narod skoro 20 vekova čekao dan povratka zemlji otaca svojih. A srpski narod 5 vekova čekao je oslobođenje stare Srbije. Poučeni rečima psalmopevca, i mi uskliknimo, ako zaboravim tebe Kosovo i tebe Metohijo, neka me zaboravi desnica moja. Pomoliš se Bogu na 100. godišnjicu oslobođenja Kosova i Metohije, 1912. godine, položimo i sada nadu u Gospoda. On je u poslanici ukazao i da živimo u vremenu u kome su hrišćanske vrednosti obezvređene i zapostavljene, kao i da duhovna kriza ostavlja strašne posljedice po međuljudske odnose. Prema njegovim rečima, naše vreme je odavno vreme potresa, socijalne nesigurnosti i otuđenja. Mi vas, deco naša duhovna, pozivamo da ostanete u veri Hristovoj i veri naših svetih predaka. Znajmo, raste li vera naša u Bogomladenca Hrista, istovremeno raste i ljubav naša prema njemu i bližnjima. Jer vera neprestano otkriva u Hristu sve novija i novija savršenstva, bogatstva i krasote, zbog kojih ga mi svi više i više volimo. I ako što nema, i kao što nema granica veri našoj u Hrista, tako nema granica ni ljubavi naše prema njemu. Samo su ljudi velike vere ukorenjeni i utemeljeni u ljubavi. Zato nam Božić, poručuje patrijarh, dolazi kao najdublja uteha koja od Boga dolazi i kojom nas oslobađa od tuge i vraća nam poverenje u njegovu pravdu i njegovu istinu. Koji jedu gorki izvanički hleb.